Posidonija, endem Mediterana i mnogo više od toga. Ona je izvor života, svjedokinja morske povijesti i preduvjet budućnosti, no ona nestaje. Poznatija pod nazivom morska trava, dobila ime po grčkom bogu mora Poseidonu. Raste na dubini do 40 metara i stvara plod sličan maslini, pa je u Italiji zovu i morskom maslinom. Ova morska starica gradi prostrane morske livade koje su dom za preko 20% poznatih sredozemnih vrsta. Vješto oko vidjet će ne samo travke, već i tisuće drugih organizama, alge, rakove, školjke, spužve, kao i brojne ribe kojima je Posidonija pravi dječji vrtić ispod mora. Osim u podvodnom vrtiću, ona je čuvarica plaže i obala. Ublažava udare valova, a u svom isprepletenom korijenju i stabljikama zadržava pijesak i mulj. Tako štiti obalu od erozije, pročišćava more i čini ga kristalno prozirnim. Livade Posidonije prave su tvornice kisika. Pretvaraju ugljični dioksid u kisik čak i mnogo više nego šuma, pa i ne čudi da ih zato zovemo plućima Mediterana. Ali danas je ovaj unikatni i osjetljivi ekosustav u velikoj opasnosti. Zagrijavanje mora, invazivne alge, ali prije svega čovjek. Povlačenje ribarskih mreža po dnu, betoniranje i nasipavanje prirodnih obala. Brojna uzgajališta riba i školjkaša čine trajnu štetu livadama Posidonije. Veliki pritisak stvara i nautički turizam, izgradnja marina i lučica te ispuštanje otpadnih voda s brodova. Ipak najveću i nepovratnu štetu uzrokuje sidrenje. Kako sidro ore po dnu, čupa Posidoniju s korijenom i na taj način potpuno uništava. Da bi se obnovila jedna takva uništena morska livada, potrebno je gotovo čitavo stoljeće. Dakle, na tom mjestu još generacijama nećemo vidjeti ovu biljku. Samo u posljednjih nekoliko desetljeća površine Posidonije u Mediteranu smanjile su se za više od 30%. Livade u kojima je nekoć bujao život pretvaraju se u pustinje. Ipak, još uvijek možemo nešto promijeniti. U sklopu SASPAS projekta postavljaju se ekološki sustavi sidrenja kojim se smanjuje pritisak na livade. Takvo sidrenje uz pomoć plutača sigurnije je za nautičare, ali i za cjelokupni ekosustav. Očuvanjem i obnovom Posidonije vraćamo život podmorju, vraćamo ravnotežu koju smo svojim ponašanjem poljuljali. Posaditi ju ne možemo, izgubiti ju ne želimo, zato pazimo da ju nepotrebno ne povrijedimo. Posidonija je jedan od najdugovječnijih morskih organizama. Neka tako i ostane. Postani čuvar Posidonije.